Dobro srbita. Slede vesti na srpskom pred mikrofonom Ljiljana Kulić. Sinoć kasno malo pre ponoći saopšten je novi sastav vlade. Zajedno sa premijerom i podpredsjednikom vlada broji 45 članova. Predsjednik parlamenta je Nikos Vucis, ministar financije Evklidis Tsakalotos, privrede Jorgos Tasakis, ministar prosvete Nikos Filis, ministar unutrašnjih poslova Panajotis Kuruplis. Vlada će položiti zakletvu danas u 10 časova. Opozicija navodi da je reč o reciklaži istih lica. U novoj demokratiji započela je procedura za izbor novog predsjednika ove partije. Kirijakos Mitsotakis je prvi koji je objavio svoju kandidaturu za lidera ove partije, a izjasnio se za izbor predsjednika iz baze, s pravom da učestvuju i građani koji sada nisu članovi partije. Prethodno je gospodin Neymarakis, privremeni predsjednik nove demokratije, naveo da se najverovatnije neće kandidovati jer se ne slaže sa procedurom izbora. Sutra će zasjedati centralni komitet nove demokratije koji će nadgledati izbornu proceduru, a i da bi se odredili termini za izbor predsjednika u novembru. U prvom planu, nakon formiranja vlade, bit će realizacija novog programa. O ovom pitanju će razgovarati popodne premijer Aleksis Cipras i predsjednik Evropske komisije Jean-Claude Juncker u oči vanrednog samita na vrhu, jer će prva ocena sprovođenja